jednu godinu. Javni čas fizičkog vaspitanja održan je u više od 100 osnovnih i srednjih škola širom Srbije kako bi se skrenula pažnja na značaj bavljenja fizičkim aktivnostima i na ulogu sporta u razvoju mladih. Centralna manifestacija održana je u osnovnoj školi Svetozar Miletić u Zemunu. Predstavnici ministarstava prosvete, omladine, sporta i zdravlja sa učenicima su igrali košarku, odbojku i fudbal. Prema rečima ministra Žarka Obradovića, cilj manifestacije je da deca razviju svoje sposobnosti, da se druže i nauče da na sportski i fer način prihvataju poraze i pobede.